Portparolka ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova komentarišući plan bivšeg predsjednika Amerike i kandidata za predsjednika Donalda Trumpa u vezi sa Ukrajinom izjavila je da treba ocijeniti sve što se izgovori u Sjedinjenim Državama tek nakon pobjede određenog kandidata. Govoreći za novinare na Istočnom ekonomskom forumu, Zaharova je istakla: "Mi smo uvijek naglašavali, verovatno je to jedan od pokazatelja osnovne adekvatnosti i normalnosti kada političari govore o miru i potrebi rešavanja konflikata. Samo treba razumjeti da je sada reč o predizbornim debatama. Sve što će se reći u Sjedinjenim Državama treba ocjenjivati tek nakon što neki od kandidata pobedi i počne da sprovodi ono o čemu sada govori", dodala je ona. "Sve što je povezano sa mirom i težnjom ka njemu samo po sebi je ispravno, ali postoji i stvarnost na osnovu koje treba suditi", zaključila je Zaharova. Trump je ranije izjavio da ima plan za postizanje mira u Ukrajini, ali je odbio da otkrije detalje, navodeći da plan treba ostati iznenađenje. Istočni ekonomski forum se održava od 3. do 6. septembra na kampusu Dalekoistočnog federalnog univerziteta u Vladivostoku, a RIA Novosti je generalni informativni partner 2024. godine, prenose mediji.